Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine Bijekoviću sa saradnicama, čini mi se da smo kao društvo došli u jedan ozbiljan problem. Došli smo u jedan ćorsokak iz kojeg čini mi se teško da se vidi izlaz. Danas, kad imate ozbiljan tekst, je vrlo malo čitan. Kad imate neki naučni prikaz, on je skoro nečitan, a kad imate neki istorijski dokument, to neće niko ni pogledati. Ali zato će se čitati sve neprovjerene vijesti, pregledi će biti najviše kad je tekst mržnje, kad je kleveta ili kad je uvreda. Od onih karakteristika bića Crne Gore, bojim se da je ostalo još vrlo malo. Posebno me ponukalo da se javim zbog nemilog događaja koji se desio 23.9. ove godine, kada je došlo do okršaja učenika medicinske škole i mašinske škole. Problem je negdje, problem, po znacima navoda, je započeo negdje oko 10. septembra, kada je na društvenim mrežama počelo prepucavanje između učenika jedne i druge škole. Epilog toga je što su učenici mašinske škole sa metalnim šipkama otišli da se obračunavaju sa svojim kolegama, vršnjacima, iz medicinske škole. Svjedoci smo i da se zbog nekih prikaza na društvenim mrežama u Crnoj Gori dešavalo i pokušaj samoubistva. Da li smo mi ipak primorani da donesemo zakon o sprečavanju širenja lažnih vijesti, o sprečavanju jezika mržnje, o izmjenama i dopunama krivičnog zakona s uvođenjem klevete i uvrede. Ovaj zakon neće ograničiti slobodu medija više nego što je ograničena u Evropskoj uniji. Ovaj zakon neće uticati na kvalitetne novinare. Ovaj zakon će uticati na kvazi novinare. A danas, čini mi se da u Crnoj Gori je svako u sebi pronašao nekog novinara. Nažalost, to su samo kvazi novinari. Svi oni koji govore da je kleveta i uvreda u krivičnom zakonu suprotne evropskim standardima, podsjetit ću da gotovo sve zemlje Evropske unije imaju predviđenu klevetu kao krivično djelo, te da su zakoni o sprečavanju širenja lažnih vijesti i sprečavanju govora mržnje evropski standard. Kleveta je krivično djelo i u Švedskoj, i u Finskoj, i u Njemačkoj, i u Slovačkoj, i u Mađarskoj, i u Sloveniji, i u Austriji, i skoro svim zemljama za kojima mi težimo da budu u naše društvo. Vrlo često neke preporuke Evropske unije prihvatimo zdravo za gotovo, pa onda one makar bile i na štetu Crne Gore. A čini mi se da previše slobode, pod znacima navod, dajemo sebi za pravo nedonošeći jedan ovakav zakon. Zbog toga bih predložio da razmislite bar da u skorije vrijeme se donese jedan ovakav zakon. Na kraju ću vas podsjetiti ono što je rekao Dučić o mržnji. Mržnja izopači i najširi um, poremeti
i najbolje obrazovanje, iskvari najčistije srce, unese nered u cijelu čovjekovu prirodu. Zbog ovog mržnja napravi nekog nemogućim u društvu, a nesnosnim čak i u svojoj porodici. Na kraju, mržnja najviše pogađa onog koji je nosi. Hvala.